Znaci prave vjere. Postoje dvije vrste imana vjere. Jedna je stvarna, a druga je imitativna. Prava donosi svjetlo srcu osobe. Do tada ona samo imitira vjeru. Tri su znaka prave vjere. Prvi je sposobnost slušanja tezbiha svih stvorenja, njihovo iskazivanje hvale i poštovanja njihovom gospodaru. Kuran kaže da nema ničega u postojanju bez tezbiha, čak ni neživi predmeti. Jednom je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, uzeo šaku kamenja i podigao ih kako bi ashabi, njegovi ashabi, mogli čuti njihovo iskazivanje velikog poštovanja. Ovo je bilo čudo koje im je dalo pravu vjeru. Drugi znak je Allahovo otvaranje njegovog srca izvoru mudrosti, da spozna mudrost iza svih stvari u postojanju, da spozna njihovu svrhu i položaj. Poput esencije ruže koja formira sitne kapljice na površini ružine vodice, on ima hikmat, mudrost ili esenciju znanja. Treće, nema više velova između njega i barzaha, nebeskih svjetova. On može sresti bilo koga iz barzaha bez ikakvih prepreka, duh bilo kojeg poslanika ili sveca. Dok se ne pojave ova tri znaka, znajte da ste još uvijek zastrti i da niste otvoreni za svjetlo imana. Allah kaže: O, vi koji vjerujete, vjerujte u Allaha i njegovog poslanika i njegovu knjigu. Sura Un-Nisa 136. Ovo, obraćanje vjernicima da vjeruju, ukazuje na to da moraju napredovati u pravoj vjeri i ne stati na imitaciji. Tarikati pripremaju muride za pravu vjeru. Značenje murida je onaj ko traži. Šta on traži, bit ćete iskušani za pravu vjeru. Naš šejh kaže da Allah iskušava svoje robove, a poslanik iskušava svoj ummet, a također jevlije i šejhovi iskušavaju svoje muride. Jer svako će doći na iskušenje od jednog ili drugog. Šta je potrebno da bi se izdržalo to iskušenje? Od nas se traži da budemo strpljivi sa svime, da čvrsto čuvamo svoju vjeru i da je ne napuštamo. Oni iskušavaju našu vjeru i mogu nas iskušati mnogim stvarima, strahom, glađu, smrću. Naš šejh kaže da se neko može pitati: zar Allah ne zna šta smo? Iz kog razloga iskušava? Da, on zna, ali mudrost pokušavanja je da nam da beskrajnu nagradu za naše strpljenje. Iz svoje velikodušnosti on daje od 10 do 700 stepeni nagrade, čak i kada nismo strpljivi. Kuran kaže: obavijesti one koji su strpljivi. Ako vam se svidjelo, hvala vam i vidimo se sljedeći put. Ako vam se svidjelo, pretplatite se na naš kanal i pokažite svoju podršku ako možete. Vau, hvala Bogu. Surati Fatiha.